Prvi javni poziv je upućen od strane Ministarstva poljoprivrede 25. decembra i traje do 26. februara. To je mera 1, investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku nove opreme, mašina i mehanizacije. I drugi javni poziv, isto iz iste mere, 1, investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, a to je nabavka novog traktora. Konkurs je otvoren 4. januara i trajeće do 26. februara. Znači, uslov za kupovinu novog traktora preko IPARD programa jeste minimum 2 hektara pod žitaricama. Pored toga, veoma bitno i važno je reći našim farmerima da traktor kupuju svojim sredstvima nakon odobrenja projekta. Nakon kupovine traktora, oni šalju fotokopiju saobraćajne dozvole i tek nakon toga Uprava za agrarna plaćanja vrši refundaciju sredstava poljoprivrednom proizvođaču ili preduzetniku ili privrednom društvu ili zemlji zadrugi. Visina povraćaja je u procentualnom iznosu, kad se odbije PDV, to je 60% od prihvatljivih investicija, odnosno 65% ako je podnosioc mlađi od 40 godina, odnosno 70% ako je podnosioc na teritoriji sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Za naše farmere je pogodnija priča preko nacionalnog programa, odnosno preko pravilnika koje naše ministarstvo izbacuje. Taj pravilnik će, očekujemo, aprila, negde oko 15. aprila da bude izbačena, a radi se isto o nabavci poljoprivredne mehanizacije, opreme i mašina za stočarsku i ratarsku proizvodnju, s tim što razlika je jedino u visini investicije.